Poštovani gledalci, dobroveče, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. I danas pregled svih onih važnih vesti koje su obeležile današnji dan, naravno osvrti na dane za nama. Počinjemo lepim vestima, naime na 19. Međunarodnom festivalu dokumentarnog filma Zlatna buklija, film Naše kuće, Tata heroj, dobio je prvu nagradu. Koleginica Vanja Mijalkov je autorka filma i scenarista, naravno tu je čitav tim ljudi i čućete više detalja tokom Hronike. Naravno, to nije sve, pričat ćemo i o poljoprivrednim subvencijama za koje je značajno da se elektronskim putem mnogo toga, da kažemo, i poljoprivrednici negde registruju. To je prilično, da kažemo, za njih komplikovano, ali eto, dobili smo smernice, naravno, iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe. Pričat ćemo i o merama zapošljavanja, o tome šta je aktualno u ovom trenutku, a to je javni konkurs za javne radove. To nije sve. Mnogo servisnih informacija, između ostalo govorit ćemo i o pozorištu, znak jubileja, izložba kostima otvorena u petak i ona je otvorena praktično za sve zainteresovane do 24. aprila. Razgovaramo i o novom obrazovnom profilu u srednjoj stručnoj školi. Koleginica Vanja Mijalkov ovog prepodneva razgovarala je sa direktorkom ove škole Marijom Ćirić. Tu su i sportske informacije, mnogo razloga da ostanete uz nas. Počinjemo vestima dana. Digitalnim putem do državnih poljoprivrednih subvencija. Nov obrazovni profil u srednjoj stručnoj školi, tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju. Izložba kostima iz pozorišnih predstava Pirotskog teatra. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Na samom početku priča o televiziji Pirot na 19. Međunarodnom festivalu dokumentarnog filma Zlatna buklija, film Tata heroj, dobio je prvu nagradu. U obrazloženju žirija navodi se da je nagrada dodeljena za suptilno osvrtanje na tragične događaje, spojem pesme i dramskih činjenica, stvorenje dirljiv prikaz imaginarnog filmski ostvarenog dijaloga oce i čerke, navode iz žirija. Autorka filma je naša koleginica Vanja Mijalkov, koja je i scenarista. Snimatelji su Daniel Kop, Miloš Manić i Milan Panić, montažeri Milan Panić i Milan Antić. Za ovogodišnji festival prijavljeno je ukupno 280 filmova i 133 redakcije. Na svečanosti dodele nagrada bit će prikazana tri filma koje su u konkurenciji za Grand Prix publike, uz film televizije Pirot i filmovi Laza zna RTV Vojvodine i još jedan film Eksploziva TV Prva. Dodela nagrada je 26. aprila u Velikoj Plani. Da, još jednom čestitke cijelom timu koji radi ovaj film. U nastavku Hronike govorit ćemo o temi koja je značajna za poljoprivrednike. Naime, poljoprivrednici se od prošle godine elektronski prijavljuju za subvencije, elektronski dobijaju rešenja o dodeli podsticaja. Dok ih ne otvore, novac im se ne prebacuje na račun. Sistem e-agrar pokazuje praksa i dalje je izazov za mnoge poljoprivrednike i u tome im znači sva podrška Poljoprivredne savjetodavne stručne službe. Gužve u poljoprivrednoj stručnoj službi u Pirotu. Dok se jedni poljoprivrednici prijavljuju za subvencije, drugi dolaze po završni klik kojim se omogućava isplata podsticaja. Isplate nema, znači oni ne mogu da dobiju pare na račun dok ne uđu u elektronsko sanduče i ne otvore rešenje. Tek onda, nakon otvaranja rešenja, smatra se da su oni preuzeli to rešenje i od tog dana teče rok od 15 dana za žalbu, iza čega mogu da im legnu pare na njihov račun koji su prijavili za registrovano gazdinstvo. Sve dok ne otvore rešenje u sandučetu, praktično se tretira da oni to rešenje nisu ni dobili. Prvi su se sa ovom digitalnom preprekom za isplatu novca susreli korisnici državnih subvencija po hektaru, za koje je prijavljivanje završeno 1. aprila. Otvaranje digitalno isporučenog rešenja u elektronskom sandučetu značiće zeleno svetlo za isplatu i svih ostalih subvencija koje poljoprivrednici dobijaju. Većini njih digitalizacija i e-agrar i dalje je izazov za čije savladavanje im je potrebna pomoć stručnjaka. Ne snalazimo se dovoljno sami, pa njihova pomoć je neophodna. Da ne pogrešimo od kuće,
S njima sarađujemo lepo, od pre i tako. I zbog čega ste došli danas ovde u službu? Pa, izvadim potvrdu o statusu gazdinstva za reprom naftu, da bi uzao. I za potvrde izvode, registraciju i obnovu imanja, unošenje svih promena na gazdinstvu i za druge podatke, poljoprivrednicima je neophodan e-agrar. Što se tiče potvrde i subvencija, uglavnom im potvrdu o aktivnom statusu, a i ostali papiri o gazdinstvu, znači tu je izvod za gazdinstvo, tu je setvena struktura, tu je izvod za životinje, napominjamo opet i potvrdu o aktivnom statusu, uglavnom im sve to treba za konkurisanje kod lokalne samouprave, sada za neko vreme kada krenu konkursi lokalne samouprave. Da poljoprivrednike subvencije iz gradskog fonda uskoro očekuju, potvrđuju i iz lokalne samouprave. Za te subvencije prijavljivanje neće biti elektronskim putem. U Gradskom fondu za poljoprivredu je i ove godine 56 miliona dinara. Skupština grada Pirota je na posljednjoj sednici lokalnog parlamenta usvojila program zapošljavanja grada sa akcionim planom za period 2024-2026. Izrada ovakvog programa zahtjeva praćenje tržišta, ali naravno i kategorije stanovništva koje ove mere koriste. Ono što iznenađuje, ali i raduje, kaže Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, je sve veća zainteresovanost žena za ponuđene mere. Grad Pirot program mera zapošljavanja i podrške privredi priprema za period od 3 godine. Sve aktuelne mere dugo su pripremene i na osnovu istraživanja tržišta, ali i rezultata realizacije u prethodnom periodu. Uglavnom za sve ponuđene mere vlada veliko interesovanje, osim za stručnu praksu gde opada zainteresovanost, što zbog migracije mladih, ali i programa Moja prva plata, kaže za televiziju Pirot Nenad Petrović, stručni saradnik za privredni razvoj Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Najveće interesovanje vlada za samozapošljavanje, kao i slično programe koje grad sprovodi i sa donatorima poput Helpa, kaže Petrović. Što se tiče kombinacija ovih mera, jeste dozvoljeno, tako da, na primjer, neko ko dobije subvenciju za samozapošljavanje, moći će ujedno da konkuriše za sredstva Helpa. To se dešava u praksi. Što se tiče isključivo mera koje finansira grad, poput subvencije za žensko preduzetništvo, za stare zanate i tako dalje, tu gledamo da jedan korisnik ne dobije sredstva u istoj godini, to praktično nije moguće, a u naredne 3 godine svi oni koji su dobili bilo koja sredstva imaju drugačiji status u odnosu na one koji nisu nikada dobili sredstva, tako da svi koji nisu dobili imaju startnu prednost i veći broj bodova u odnosu na ove sve koji su dobili. Posljednji godina sve je veći procenat žena koje koriste subvencije za samozapošljavanje, kaže Petrović, i dodaje da su žene hrabrije, spremnije na rizik, bolje sarađuju i spremnije da se međusobno povezuju. Ono što jeste tendencija da posljednje 3 ili 4 godine zaista je žene iskazuju veliko interesovanje ka preduzetničkom duhu. Mi posmatramo i podatke kada je broj novoosnovanih registrovanih preduzetničkih radnji, tako da ako je nekada prosjek bio da na svakog muškarca, recimo 2/3 su bili muški poslodavci, a samo 1/3 žena, ta sada taj procenat ide ka 40% u Pirotu. I ono što je veoma interesantno kada su u pitanju ove mere i subvencije za samozapošljavanje, sredstva koje dodeljuje Help i tako dalje, druge mere koje su bespovratne, znači korisnici subvencije su mahom u većem procentu žene nego muškarci. Javni poziv za ovogodišnje javne radove raspisan je 13. aprila. Planirano je da bude upošljeno 37 lica. U junu će biti raspisan javni poziv za subvencije za samozapošljavanje. Petrović dodaje da se u drugoj polovini godine nastavlja saradnja sa organizacijom Help kroz novi program. Kada govorimo o merama zapošljavanja, grad Pirot u saradnji sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje je raspisao javni poziv za organizovanje javnih radova na kojima se angažuju nezaposlena lica. Javni radovi će se sprovoditi u sljedećim oblastima: održavanje i obnavljanje javne infrastrukture, zaštite životne sredine i prirode, socijalna zaštita i humanitarni rad. Pravo učešće u svojstvu izvođača radova imaju javne ustanove i preduzeća, privredna društva, preduzetnici, zadruge, udruženja koje imaju status pravnog lica, odnosno upisana su u registar Agencije za privredne registre. Konkurs je otvoren do 13. maja. Grad Pirot je iz budžeta za ove namene izdvojio 6 miliona dinara, a sve neophodne informacije zainteresovani mogu dobiti u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje.
Još nekoliko značajnih servisnih informacija. Na svakog ponedeljka dobijamo vesti iz policijske uprave Pirot koji je vezan u stvari za stanje javne bezbednosti i stanje u saobraćaju. Tokom protekle nedelje na teritoriji policijske uprave Pirot dogodilo se 5 saobraćajnih nezgoda u kojima su 2 osobe zadobile teške telesne povrede. Policija još jednom apeluje na građane da prilagode brzinu kretanja vozilom, da povećaju opreznost i pre svega to važi za sve učesnike u saobraćaju da poštuju pravila u saobraćaju. Značajna informacija za sve koji koriste putni pravac Pirot-Babušnica. Preduzeće Trace obaveštava javnost da u okviru rehabilitacije državnog puta Pirot-Babušnica na deonici Sadikov-Bunar-Donji Striževac-Babušnica 16. aprila će zbog asfaltiranja biti potpune obustave saobraćaja na potezu Gornje Kanjino izvor. Radi se asfaltiranje u punoj širini puta. Obustave saobraćaja su od 10 do 12 sati i od 13 do 15 sati. Još jedan interesantan sajam ove nedelje. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u četvrtak 18. aprila organizuje sajam obrazovanja i profesionalne orijentacije za učenike završnih razreda osnovne škole, ali i maturante koji planiraju nastavak školovanja na fakultetima. Obrazovne profile predstavit će 10 srednjih škola iz okruga i 14 fakulteta iz Niša, Beograda i Leskovca. Svoj štand imaće naravno i filijala Nacionalne službe za zapošljavanje. Tu se mogu naći sve neophodne informacije o tržištu rada, o potražnji za radnom snagom i aktivnim merama zapošljavanja. Sajam se održava u hali K od 10 do 14 sati. I u nastavku govorimo o školama. Srednja stručna škola u novoj školskoj godini upisuje 2 odeljenja, jedno u četvorogodišnjem trajanju i jedno u trogodišnjem. Ove godine neće biti smera tehničar za polimere, ali je planiran novi obrazovni profil. Koleginica Vanja Mijalkov je ovog prepodneva razgovarala sa direktorkom srednje stručne škole. Javljamo se iz srednje stručne škole, plan upisa, moja sagovornica jeste i direktorka škole Marija Ćirić. Direktorka, hvala vam na vremenu, evo da čujemo koliko učenika upisujete ove godine i koji su to obrazovni profili u vašoj školi. Prošle nedelje je izašao preliminarni plan upisa u srednje škole, tako da srednja stručna škola upisuje 2 odeljenja. Jedno odeljenje u četvorogodišnjem trajanju i to je novi smer u našoj školi, novi smer u Pirotu i Pirotskom okrugu. Da kažem, prvi put nudimo svršenim osmacima ovaj smer, a to je tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju. Kao što sam rekla, u četvorogodišnjem je trajanju, upisujemo 28 učenika, to je smer obrazovni profil u području rada, hemija, nemetal i grafičarstvo. Znamo da srednja stručna škola već duži niz godina jako uspešno obrazuje stručne i osposobljava stručne kadrove u ovom području rada. I nakon analize i sprovedenih anketa kod osmaka, zaključili smo da je pametno da budemo fleksibilniji, da malo, a i hrabro, da kažem, da pokušamo sa ovim novim smerom koji je, da kažemo, moderan, perspektivan. Postoji velika zainteresovanost osmaka za ovo odeljenje, tako da tu očekujemo dobar upis. Što se tiče onog drugog smera, tu upisujete, jel tako, po 14 učenika, da čujemo o kojim smerovima je reč. Drugo odeljenje je u trogodišnjem trajanju, to je područje rada lične usluge, upisujemo 14 učenika, odnosno imamo 14 mesta na smeru frizer i 14 mesta na smeru pedikir-manikir. Šta je ono što je važno da pomenemo, dualno obrazovanje hoće li biti i ove godine s obzirom na novi smer? Sledeće školske godine neće biti dualnog obrazovanja, ali mi nastavljamo sa dualnim obrazovanjem što se tiče odeljenja tehničar za polimere. Mogu da kažem da imamo zaista uspešnu i dobru saradnju sa kompanijom Tigar Tires i po 15 učenika sada četvrtog, trećeg razreda i budućeg drugog razreda svoje stručne kompetencije u području rada hemije, nemetal i grafičarstva, odnosno proizvodnje gume, stiče u kompaniji Tigar Tires.
Da li to znači da ste samo pauzirali nekako ove godine upravo odeljenje tehničar za polimere, a da to ne znači da možda u narednim nekim godinama neće biti ponovo ovog smjera? Naš je plan da, naravno, ne odričemo se tehničara za polimere, znamo da je hemijska industrija najrazvijenija, da kažem, u našem ne samo gradu, već i okrugu, tako da je naš plan da svake druge godine imamo, znači, tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju, a naredne godine da nastavljamo sa polimerima, naravno. Takmičenja su neizostavni deo i svih učenika, ali i nastavnog kadra. Učestvujete na takmičenjima, evo šta je ono gde ste posljednji put bili, neki od rezultata koje su i obeležili, da kažemo, ovu prethodnu školsku godinu. Evo ovako, u četvrtak, petak i subotu naši učenici prvog razreda, da ih pohvalim, Darko Jonić i Dušan Pejčev, su učestvovali na republičkom, na 27. republičkom takmičenju iz opštine organske hemije. To je takmičenje koje okuplja sve hemijske stručne škole iz cele Srbije. Bila je zaista jaka konkurencija, 20-ak škole se takmičilo, dobro znanje su pokazali na praktičnom zadatku, radi se timski, ekipno, skoro maksimum broj poena, međutim malo su slabi uradili test, tako da nismo dobili ni jednu nagradu, ali sam jako zadovoljna zato što smo mi mala škola u konkurenciji sa čisto hemijskim školama gde imaju po 5, 6, 7 odeljenja u prvom razredu koji izučavaju opštu i neorgansku hemiju, tako da sve pohvale za naše učenike, pohvale i za mentore, zadovoljni smo. I evo za kraj ovog razgovora samo da pomenemo Erasmus Plus programi, projekti, prekogranične saradnje, saradnja sa školama iz Severne Makedonije, puno aktivnosti, hoće li ih biti i u idućoj radnoj školskoj godini? Evo ovako, mi nastavljamo sa projektima naravno, zato što smo prilikom realizacije projekata videli koliko to znači prvo deci, a onda i svim nastavnicima i zaposlenim u školi. Podižemo naše kapacitete što se tiče pisanja projekata, sprovođenja projekata, deca stiču stručne kompetencije. Mi u toku ove školske godine imamo čak 3 Erasmus Plus projekta. Jedan je u Holandiji, tu je ostao još jedan treći deo, evaluacioni sastanak svih nastavnika koji su učestvovali. Završena je mobilnost u Leipzigu. Naravno, slede nam aktivnosti nakon tog projekta i u pripremi, odnosno učestvujemo u jednom zaista velikom projektu sa Hrvatskom privrednom komorom u vezi sa dualnim obrazovanjem, ali o tome tek je početak, da kažem, vredno radimo. Što se tiče super škola, uskoro će biti ponovo javni poziv za treći ciklus. Evo moram da se pohvalim i vama i vašim gledaocima da sam jedna od 3 nastavnika koja iz Srbije, koja su izabrana za mentore u okviru super škola. Zaista i meni predstavlja čast da budem deo tog tima. Imaćemo neke malo drugačije aktivnosti u odnosu na koordinisanje projekata, ali ja sam zadovoljna i srećna, te kako znači svima nama. Bravo, čestitke i hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. U aprilu najčešće govorimo o uspesima đaka, lepe vesti stižu iz Pirotske gimnazije, učenici ove škole među najboljima su u državi na takmičenju upoznavanju francuskog jezika, maturantkinja Nina Petrović osvojila je prvo, Una Petrović drugo mesto u svojoj uzrasnoj kategoriji. Obe su se takmičile u specijalnim kategorijama učenika i obe su đaci bilingvalnog odeljenja. Zapažen rezultat ostvarila je učenica prirodno-matematičkog smera Anđela Božilović. Mentori đaka su profesori Ivica Panić i Brankica Minković, a na republičkom takmičenju iz italijanskog jezika maturantkinja gimnazije Sofija Minić osvojila je treće mesto, njen mentor je profesorka Jelena Vitas. Na republičkom takmičenju iz istorije plasirali su se Andrej Janačković, Natalija Petrović i Anđela Janićijev, njihov mentor profesor Ana Pejčić, i treba dodati informaciju koja je kasnije stigla da su đaci gimnazije učestvovali na Filološkom fakultetu u Beogradu na državnom takmičenju iz engleskog. Veljko Zlatković osvojio je drugu nagradu, Dušan Marinkov četvrto mesto, Kosta Stavrić zauzeo je peto mesto.
I kada govorimo o gimnaziji, još jednom podsjećamo da prijave za polaganje prijemnih ispita za specijalizovane odeljenja u gimnaziji za bilingvalno i IT odeljenje su počele i to na sajtu Moja srednja škola, obaveštavaju škole, prijavljivanje je do 22. aprila, a zainteresovanim đacima je data mogućnost da se prijave i lično i to 19. i 22. aprila. U nastavku govorimo o kulturi. U galeriji Čedomir Krstić u petak je otvorena jedna izvanredna izložba koju zaista ne trebate da propustite. Do 24. aprila je dostupna javnosti izložba pozorišnih kostima Narodnog pozorišta. Na nešto drugačiji način ljubitelji umjetnosti mogu da se upoznaju sa jednim od najvažnijih elemenata jedne pozorišne predstave, a to je kostim. Izložbom kostima pod nazivom Od skice do scene Narodno pozorište nastavlja aktivnosti u godini jubileja. Postavka kostime iz dečjih predstava koje je radila kostimografkinja Milica Grbić-Komazec zvanično je otvorena na oduševljenje zaljubljenika u pozorišnu umetnost. Na potpuno drugačiji način posetiocima se pruža mogućnost da se upoznaju sa kostimom, jednim od najvažnijih elemenata jedne pozorišne predstave. Postavku čine kostimi rađeni za dečije predstave. Ovo je jedan mali, čak i novi deo istorije Narodnog pozorišta Pirot. Naša kostimografkinja Milica je 7 puta radila u pozorištu, za svoj rad je nagrađivana i eto nekako, i pored svih neuslova u kojima radimo, mi nemamo ni fundus, ni ništa, uspeli smo da sačuvamo ove vredne kostime. Mislim, prosto, mi danas kada ih pogledamo nekako neka seta i neka uspomene se vrate, lepo je bilo sve ovo nositi, lepo je bilo svemu ovome igrati i eto, prosto smo to hteli da podelimo u našoj godini jubileja sa Piroćancima. Kostimografkinja Milica Grbić-Komazec dugo sarađuje sa Pirotskim teatrom. Na otvaranju izložbe zahvalila se kolektivu pozorišta na prilici da izlaže, ali i na dugogodišnjoj saradnji. Moram da kažem da su mi ove 3 predstave, Mali princ, Alisa u zemlji čuda i Careva novo delo, izuzetno drage, i da bih te 3 predstave svakako izdvojila od svog celokupnog rada i od rada u Pirotskom pozorištu. I meni je važno da su ovi kostimi sada dobili novi život, jer se te predstave više ne igraju, jer smo imali priliku na ovaj način da ih prikažemo publici i nadam se da će publika zaista uživati u ovoj izložbi, jer su izložene i skice i fotografije. Dakle, kroz ovu izložbu vidi se jedan kostimografski put od skice do realizacije. Kostim kao neizostavni element predstave prolazi kroz nekoliko faza u kojoj je uključen čitav tim ljudi. Predstava jeste kolektivni čin i rad kostimografa nije toliko kolektivni rad dok je to sve u fazi proučavanja, izučavanja literature, epohe, izrade skica, ali kada krene saradnja sa rediteljem, sa glumcima, tu se već uključuju i neke sugestije i neki, da kažem, kompromisi. Meni je izuzetno važno da glumci budu zadovoljni, da uživaju u kostimu, da budu srećni u tom kostimu koji nose. Nažalost, uglavnom ne raspolažemo sa nekim značajnim budžetima, snalazimo se uz pomoć mašte, uz pomoć saradnika, izuzetnih saradnika, kao što sam rekla, Bojan Lilić, koji je krojač, pa jako dobar krojač, pa napravi čudo od nekog, da kažem, osrednjeg materijala. Narodno pozorište u svom fundusu, koji se može reći je neuslovan, čuva čitavu kolekciju kostima iz predstava koje su se tokom decenije igrale. Treba ih adekvatno čuvati i deliti na ovakav način sa publikom. Ima li naznaka da će pozorište dobiti dodatni prostor za ovu namenu? Da vam kažem, naznaka nema, da odgovorim prvo na to pitanje. A druga stvar, ovo je samo jedan mali deo. Mi sigurno samo Miličinih kostima za izložbu imamo sigurno za još 2 izložbe, a da ne pričamo o kostimima, stilskim kostimima, starim kostimima koji su stari 80 godina koliko i pozorište. Mnogo mi toga imamo za pokazati, izložiti, ali nemamo baš uslove da držimo, ali eto, snalazimo se kako god. Narodno pozorište Pirot ove godine obeležava 135 godina postojanja pozorišnog života u Pirotu i 80 godina profesionalnog pozorišta.
Kad govorimo o pozorištu, treba napomenuti kakav je repertoar do kraja ovog meseca. Pozorište Bora Stanković iz Vranja gostuje u Pirotu 17. aprila sa predstavom Bosonogi u parku, predstava koju je režirala Ksenija Karnjaski i adaptacija romantične komedije najigranijeg i najizvođenijeg brodvejskog pisca Nila Simona. Inače, na repertoaru pozorišta do kraja aprila su predstave Bajka o pozorištu i Švaljerancija 23. i 30. aprila. I za sam kraj današnjeg izdanja Hronike sportske informacije, odbojkašice Pirota završile su prvenstvo, u narednom periodu slede treninzi i održavanje forme tokom letnjih meseci. Završeno je prvenstvo za odbojkašice. Seniorke, kadetkinje i pionirke ženskog odbojkaškog kluba Pirot prvenstvo su završile na četvrtom mestu. Dosta deteta se bavi sportom Pirotu pre svega, naročito odbojkom. Imamo 70-80 članova konstantno. I dajemo akcenat na mlađim kategorijama, to nam je najbitnije. Nemamo puno termina, znamo da ima puno klubova u Pirotu i to je pozitivno, sve je to super, ali nam možda fale još par sala da se preuredi i srede, da bi mogla deca da imaju dovoljan broj termina koje su im potrebna za takmičenje. Ali generalno, kako smo trenirali, kako smo radili, ja sam zadovoljan. Seniorke su četvrte i kadetkinje i pionirke su četvrte na tabeli. Da ne kažem, ove godine nas je poteralo to četvrto mesto. Više od 50% odbojkašica koje odu iz kluba nastave da treniraju u drugim gradovima gde se školuju, dodaje Madić. Iz masovnosti dolazi i kvalitet. Ali mora da se održava konstantno, mora svake godine da se ulaže u to, mora da se da akcenat na ovim manjim mestima, da kažem, gde mi treneri koji radimo sa mlađim kategorijama i stvaramo te igrače, pravimo neki odabir, selekciju i naravno upućujem ih na pravi put. Nemamo previše dece koje su visoka, da kažem, preko 1,90 m, 85 m, to su baš retka deca, ali takvoj deci treba da se da pažnja, jer one malo i sporije sazrevaju i treba im više vremena, ali na kraju ostvare malo bolji rezultat. Imamo dosta dece koja imaju veliku energiju i želju, pa možda u tim mlađim kategorijama traže sebe možda i previše. Treba pustiti da vreme prođe, treba pustiti da dete sazri. Odbojkaški savez organizuje selektivne treninge gde talentovane odbojkašice imaju šansu da budu pozvane u neke od većih klubova. U planu je poboljšanje tehnike i nastavak fizičkih priprema, kaže Madić. U toku je upis devojčica rođenih 2013. 14. i 15. godine. Treninzi se održavaju utorkom i četvrtkom u 18 sati u sali Pedagoške akademije. Slede i turniri, a tokom sezone odbojkašice Pirota igraju beach volley u Dimitrovgradu i Beloj Palanci kao i Zaječaru, jer tamo ima terena sa peskom. A na prvom gradskom školskom takmičenju u judo u Pirotu učestvovalo je ove godine 70 judista iz pirotskih osnovnih i srednjih škola. Najbolje 34 takmičara plasirala su se na školsko regionalno prvenstvo Centralne Srbije, koje će se u sredu održati u Aleksincu. Prvo gradsko školsko judo takmičenje organizovao je judo klub IPO 010 uz podršku Saveza za školski sport i uz pomoć gimnazije Pirot. Da, nevjerovatno je interesovanje dece da se bave ovim bazičnim sportom. Kada govorimo o judo, još jedna informacija. Mija Nikolić osvojila je srebrnu, a Sofija Jovičić bronzanu medalju na 28. međunarodnom turniru Vladan Petrović. Učestvovalo je petoro pirotskih judista u konkurenciji oko 700 takmičara iz 50 klubova iz nekoliko zemalja. U nastavku govorimo o fudbalu. U 22. kolu zone Istok jedinstvo je u Pirotu savladalo Trebić i Soko Banje sa 4-0. Golove su postigli Petković, Vasovi Milošević 2. Tanas Korejić je na gostovanju u Kladovu savladao Brodo Remont sa 2-0 golovima Đurića i Luke Filipovića. I upravo ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program i vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijatno.